بسم الله الحمد لله عدد علم الله ومداد كلمات الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا جماعة المسلمين السلام عليكم. Hvala Allahu Đelešanuhu na prvom mjestu što nas je uputio, jer da nas Allah nije uputio ne bismo bili upućeni i nismo mi upućeni po svom čeifu nego sa Allahovom milošću. Zato se njemu na prvom mjestu zahvaljujemo i nikad mu se ne možemo zahvaliti. I najveća čast zahvala jeste na uputi, ne na zdravlju, ne na životu, nego što znamo za Allaha. Evo, imali smo dobru navigaciju, ja čak iz Zenice da sam potrefio ovdje u Rožaje, u ovu prelijepu, finu zemlju Crnu Goru, da dođem ovdje da s vama zajedno uživam u ovoj impozantnoj sali i sa ovako finim ruhovima, ovakvom finom skupu, i moram priznat da se posebno fino, nedefinisano, lijepo osjećam. Vjerovatno zbog vaših finih pogleda i finih misli. Zahvaljujem se pored Allahu što smo se zahvalili na početku na ukazanom povjerenju da ja čak iz Zenice ovdje večeras ja nešto kažem, prije svega islamskoj zajednici Crne Gore na čelu sa Reis efendijom Rifat efendijom Fejzićem, zatim ovo međulisu Rožaja na čelu sa glavnim imamom što sam evo ovdje večeras, da ja baš posle Reis efendije govorim, kaže ulema, kada ima vode ne treba uzimati tejemu. Ali eto, kaže narod, evo ću rešta narod, kaže posle bureka nekad i bura, dobro dođe. Pa da ja večeras u svom stilu nešto kažem. Pohvalit ću i ovdje i u Zenici, inšallah, jer sam to već jedan put rekao u Podgorica, ne lažem i kad se šalim, čak Allaha mi ni ženi ne lažem kad se šalim, iako je nekad ženi seva slagat, ali ja ne lažem ni žene kamo li vama, rekao sam to tada i često kažem kad bi birao gdje da živim od bivše Jugoslovenske republika, Boga mi izabrao bi Crnu Goru, ne znam dok čega. Drago mi je tu, hošta pohvalim što je već i Reis efendija kazao da vi ovdje radite. Mi u Zenici mislimo da smo samo mi pobožni u centralnoj Bosni. Ja kad vidim ovaj veličanstveni skup, onda mogu da kažem da se, alhamdulillah, i ovdje radi i dobro se radi. Zato vas evo javno pohvaljujem, ja iz Zenice i fino se osjećam. I što to radite u znaku našeg dragog miljenika Muhammed a.s. iako je Rebiul Evvel prošao, vi i dalje to, i to je najbolji potez, najbolji način i metod da se Allahu umilimo, da se njemu približimo po jednom ajetu koji ću večeras citirati, da mi i u ovom 21. stoljeću, daleko od Mekke i Medine, i kada je bio 6. vijek, 7. vijek, kada je naš dragi Resul a.s. hodao Mekom Medinom, mi i dalje njega se sjećamo i obilježavamo ove dane i ove manifestacije prema znaku ljubavi prema njemu i slijeđenju njega. Pa ćemo citirati ajet, šta znači to voliti pejgambera, kako nas je on definisao kada je rekao vi moji ashabi, a ona moja braća, ahbavi koji dođu posle mene, blago vama što me imate dok sam živ, a blago i kad umrem i oni posle mene što dođu, 7 puta njima više blago. Pa kažu ashabi, što su oni braća, a mi ashabi? Pa oni će me, kaže, vjerovati i slijediti, a neće me vidjeti. Zato 7 puta njima više blago. I mi smo ahbavi u smislu, znate šta je ahbav? Ne sam prijatelj, nego onaj koji voliš. Ashab, to su njegovi drugovi, neprevaziđena generacija koja je u Kur'anu spominuta. I to što se zove, oni su selefu salih, najbolja generacija. Ovo nisu sad selefije, ovo su halefije koji su došle iza selefija. Selefije su bile i neće nikad više biti. Jer je Allah tako u Kur'anu definisao kao najbolji uzor, najbolja generacija koja se ikad na zemlji pojavila. I ono što dok su oni došli do Kine, do Indonezije, pa i do ovdje do Bosne, do Balkana, kako da kažem,
To su ashabi radili, jer su željeli da prenesu ono što im je i pejgamber zadužio. Toliko su ga voljeli, pa su željeli da prenesu sa apetitom. Ja skoro jednu sam knjigu, Libri su radio, pojeftino 1000 hadisa, samo za 5 maraka to radi ova Libris, jedna izdavačka kuća. Pa kažem, nam pao jedan ashab koji je iz Medine u Kairo otišao radi jednog hadisa. Mjesec dana i mjesec se vratio, to je 2 mjeseca da jedan hadis čudne, jel baš od pejgambera. Toliko su čuvali hadis i hadis je sačuvao vjeru. Sened, ničiji život nije bolje prikazan i bolje je sačuvan. To je znak te ljubavi i ovog našeg okupljanja i od nas pa nadalje, sve od njega pa do dana i do sudnjeg dana, jer Allah je uzdigao njegovo ime kada je rekao وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, i mi ćemo dignuti spomin na tebe. Znači, to je unikat, to je najbolji model, trend cool, svih trendova, insan bez mahni, potpuni insan, jeste naš dragi poslanik Muhammed al-Islam, čiji je život razotkriven u tančine. Nema ni jedne sitnice da se o njima ne zna, nema tog roba u kojem se sve znadi. Nije bilo tada kamera, ali se znalo čak i kako je se poslanik kupu. Znači, do najsitnijih sitnica njegov život je rasvijetljen. I mi smo ponosni što ga slijedimo, što ga imamo, jer je on rekao, blago vama i kad umrim, a što? Zato kaže što ću se ja Allahu moliti za oprost vaših griha, a vaša dobra djela sam meni prikazio. I ja se Allahu zahvaljujem. Pogledajte koji je on trend i cool. Kako će ovi moderni pingvini reći da su nadišli pejgambera kad je poslanik u svojoj sobi u pjesku sve nas vidio? Kojim očima i kamerom je gledao kad nas je sve vidio? Kako ćemo reći da smo prevazišli? Da smo sad mi trend nešto moderni što imamo Skype-ove, što preko Vibera moramo da pričamo, interneta, Facebook i tako dalje. Kad je on vidio i posljednjeg čovjeka koji će džennet ući, koji će srušiti kjavu pred sudnji dan. Eto, nemoj da se u nama pojavi da smo mi sad nešto nadišli našeg dragog poslanika, nego da i u ovom vremenu njegov život će biti alternativa modernom čovječanstvu koje je zapalo veliku krizu, ne samo moralnu i zdravstvenu, sa svih aspekata. Vraćanje na sunet pejgamberu i onako kako se sami ponašali jeste nam rješenje iz ovog, da ne kažem, haosa kako trenutno živimo. I to mi osjećamo. Pa da se vratim na ajde, ne bi duljio, jer kako je rekao Reis Efendija, sviđa mi se. Svaka krajnost je opasna. I velika radost i velika žalost. I velika pobožnost i velika kritika. Znači, kud god se naheriš, skraćeš se. I nas je poslanik naučio da idemo uspravno. Pa je naš jedan akademik u Sarajevu proveo ihdinesirata mustekim. Ne kaže da nas uputiš pravim putem, nego uspravnim. Nemo ako se naheriš, jer u svakoj krajnosti otičeš kod ne treba. Kad si previše veseo, moraš na ugrajstati. Mogu te džini spopasti, kada si previše tužan, možeš na ugrajca. Znači, budi umjeren svemu i zato je naš poslanik nam dao normalan recept života. Prirodan, i mnogi koji danas primaju islam, kažu kad ga upitaju što si primio islam, kaže da živim prirodno i normalno. Najprirodnije živo Resul alejhiselam, najboljim životom živo. I mi smo zato ponosni. I zato ga i volimo i slijedimo i zato smo pokorni. Pa da malo sad napravim razliku pokornosti i slijedjenja. Allah na mnogo mjesta nas upozorava kada kaže kul atiu Allah wa atiu Rasul, i pokoravajte se Allahu i poslaniku. Ma yuti'u Rasul faqad ata Allah, ko se pokorava pejgamberu, on se Allahu pokorava, jer on je živi Kur'an, bez mahani, bez jedne mahani, i nikomu ne mene mahani naći ni dan danas. I ovi što karikature prave o njemu, oni samo svoje ruglo slikaju sebe, ne mogu ni njega uslikati, jer on je ogledalo univerzalno kojim se svi mi ogledamo. Allah ga je poslao tako kao milost. Pa je zato pokornost jedno, a slijedjenje je drugo. Pa da vam to malo rastumačim iz svog ugla. Kad se mi Allahu pokorimo i našem poslaniku, imat ćemo za to nagradu. Bez obzira da li nam se to sviđalo ili ne sviđalo. Recimo, ko je večeras akşam klanjao, pa možda nije zdraga srca, imat će za to nagradu. Jer je se pokorio. Ne morate mi reći za svog voliti, ali budite mi pokorni, me ćete nagradu. Ver morate biti pokorni, jer nam se Bog naredio za to. Jedan je bio protiv jednog veza kad su birali u Bosni, najviše protiv njega radio, dok ga nisu izabrali. Kad su ga izabrali, došao je prvim u čestitu, jer ja sam bio protiv tebe, ali sad te narod izabrao, sad sam ti ja pokoran. Ovo se zove pokornost. Ja kažem i ženama, ne moraš ti čovjeka voliti.
Kad ti on nešto zapovedi, poslušaj, Allah će te nagraditi ne što ga voliš, nego što si bila pokorna. Pa u jednoj predaj stoji kad je žena čovjeku pokorna sahat vremena. To je vrijedi kao 60 godina ibadeta. Pa ja kažem, izdrži ta sahat i crkni, samo izdrži ko da zaradiš. Izdrži jedan sahat. Sad ću vam objasniti ovo slijedjenje kroz ovaj ajet, ovo govorim zbog pokornosti. I ja kao hođa, vjerujte, nekada ne bi klanju da ne moram, nego moram. I strah me je Boga. I zato se nadam da će me nagraditi. I kad te nešto boli, kad se strpiš, imat ćeš nagradu. Nije tebi pravo što si bolestan, ali se strpiš, imaš nagradu. Mislim da vi razumijete. To se zove pokornost. Ali, kad ti je nešto drago što ti Allah posluži, onda će te Allah sebi približiti. Kada moje dijete mene posluša, vidim da je usto da Bog sačuva, kad nešto zapovidim. I na sabah i kad nešto zapovidim. Ali ja ću opet reći, sluša me moje dijete. Ali nije zdraga srca, ali je pokoran. Ali kada on meni donese drva ili nešto mi dadni, a ja mu nisam zapovidio, onda znači da me voli. Onda se on meni umiljava. Onaj koji je zadovoljan sudbinom Allahovom, ne proklinje, onda ga Allah sebi približi. Pa je slijeđenje pejgambera znak ljubavi, a ne moranja. Onaj ko bude pokoran Allahu poslaniku, bit će nagrađan, ne mora znači da biti približen. Pa Allah kaže u Kur'anu najbolji recept kako da nas Bog zavoli. Kad kaže ste zbila kulin kuntum tuhibbuna Allah, ako vi mislite da Allaha volite, da mi volimo Allaha, kako da nas Bog zavoli? Jer ne znamo da li nas, moraš ti konta da voliš Allaha, ali znaš li da li tebe Bog voli? A kad te Allah zavoli, ništa ti više ne treba. On će ti biti fađe na sudnjem danu. Bog će ti intervenisati za tebe. Da manda ne znam koliko da si dužan. Jer najbolja intervencija je Allahova intervencija. Kad Allah interveniši, onda je to najbolja štijela, najbolja veza kad Bog interveniši. Zato tražite vezu preko Boga. Nemojte puno preko ljudi. Meni je jedan momak, često ga spominjem, 90. godište u Sloveniji radi, rekao, otko ti mladiću, tako mlad, da se zaposliš u Sloveniji. Kaže, ja sam Allaha molio za posao. Nije tražio preko načelnika, preko od ljudi od biznisa. I znate šta je se desilo? Došao je čovjek, biznismen u njegovo selo i pitao ga, momak, bil ti radio? Vidi kad Bog interveniše kako budi. Ali ovo je kad tražiš vezu sa te strane kroz Allahu pomoć. Pa je rečeno, ako vi volite Allaha, fet tebi uni, slijedite pejgambera. Ne budite pokorni, nego slijedite. A slijediti znači oponašati. Ono kao kad vidite žena da je pustila nokte. Koga ona slijedi? Da je pejgamber naredio da žene moraju nokte duge nositi. One bi rekli, nemoj mi tog suneta, nisam budala da se grebim po licu, neću ja tog suneta. Ali hoće dobrovoljno nekoga slijedi. I ovaj što hjeri zube da bude koronaldom, znači nemoj ono uzeti. I što kupuje gotove podarane pantole. Znači one su sad deđalove pantole skuplje od normalnih pantola. Jer je to deđalov projekat, na što mislim. To se zove slijedjenje. Zato mi pokušavamo da kažemo, da rasvijetimo pejgamberu život da bi ga slijedili, ne bi se Allahu približa. A evo što Allah kaže. Ako budete slijedili pejgambera, joh bib kumula, Allah će vas zavoliti. Znači, najjednostavniji način da na nas Allah zavoli jeste da slijedimo onoga koga Allah voli. Jer ako ti moje dijete stalno mu nešto daješ, a ja volim svoje dijete, ja ću tebe zavoliti zato što ti moje dijete voliš. Allah svog poslanika najviše voli, da njega je sve stvorio. Pa ako budemo slijedili njegov put, a najispravniji put, onda je to najbolje rješenje da i nas Allah zavoli. A kad Allah zavoli, onda jak prilegnu do nubeku i grijehe će te oprostiti. A to je znak. I prema Bogu, kad je rečna fila, farzi se moraju klanjati, volio ne volio. Ko te pita da li voliš? Jedan je rekao meni za zinalog, kaže, da znaš hafize, ja ne idem u zinalog, nešto mrzim to, ja bi to volio. Ali kaže, ja ne smijem, Boga me zdravi, mislim da će me Allah nagraditi. On je rekao veliku istinu, nije on jedini, većina nas je takvi. Znači, on je sam rekao istinu, znači, ja ne smijem u zinalog ići. Ja ne smijem na nas ostaviti zato što me strah, ali kad na filu klanjam, to ne mora. Onda je to znak blizine. Ko hoće da se Bogu umili, da se Bogu približi, da te Allah zavoli, onda klanjaj noćnu na filu. Noćni namaz ili inače na filu. Jer to ne moraš.
I zato se farzovima dokazuje pokornost, a na filima ljubav, pa te onda Allah zavoli. To je često navodim kao primjer, kad tebi žena nešto zapovedi da kupiš, pa ti sve kupiš. Nemoj slučajno da nešto zaboraviš. Ali ako je donešeš ono dobrovoljno, nije ti zapovedala onu čokoladu, volim te, samo ti, da će te na fila približiti njoj, pa će te ona zavoliti. Jer nisi morala do nju. Eto, tu je na fila ili to je svjeđenje našeg dragog poslanika. Kad ti to iz ljubavi radiš, onda te Allah zavoli, pa postaneš blizak Allahu. A ne mora znači ni ovo pravilo kad neko kaže, jednom reče, kaže, mene Bog voli. Rekao, kako znaš da te Allah voli? Kaže, što god od Allaha zatražim, kaže, Allah mi dadne. Rekao, ne mora ni biti ni to pravilo. Mora biti baš da te ne voli. Jer, kaže se jednoj predaji, ovdje ne da degradiramo one što imaju dunjalku i tako dalje, nego ono što god zatraži. Kaže, jednoj predaji kad nekoga Allah ne voli, pa on od Allaha zatraži. Kaže, Allah Džibrilu, podaj mu da ga ne slušamo, da odmah dobije. A kaže, onoga koga voli, kaže, ne daj mu još neki još, hoću da ga još slušam. Jeste razumjeli? Jer čovjek je proklet po svojoj prirodi. Tako ga je Bog stvorio. Čim dobije, više ne traži. Više ne moli. Ako je bolesan dok ozdravi, ne traži više zdravlje. Ili dok obogati, kad ne ima. Pa ja kažem jednom svom majstoru, 2 mjeseca mi treba nešto u banji napraviti. Lava Bog. I ja, kad se god hoće abdestiti, nam padne, što mi to još nije došlo? 2 mjeseca kad čeku. Pa mu kažem na jednom, kad smo se sreli, znaš li ti, rekao, da ja se tebe 5 puta na dan sjećam. Kad god se hoće abdestiti, ja se tebe sjećam. Ali da znaš, kad mi napraviš onaj, lava Bog, nećete se više sjećati, jer ćeš mi riješiti problem. Tako da nekima Allah zna najbolje. Nemojte misliti da ovo pripadam. Nekom Allah ne da da ozdravi, jer kad bi ozdravio, pokvario bi se. Najbolja je opcija da je stalno bolestan, jer bi vjeru izgubio kad bi ozdravio. Nekom nije dobro da ima para, on bi se pazio. Ne daj Bože sirotinja da obogati. Stavi se, nerijedni na zemlji. I ovi što misle odozdo kad kritikovi gore. Ne daj Bože da oni dođu na vlast i da se oni pitaju šta bi oni tek radili. To je ono kad on kaže, ovi što imaju pare pa ne daju zajem, tako ja kad je da imam, ja bi te Allah mi dao. Ne bi Allah mi dao, ja se Bogom punim. Dati mu večeras 1000 eura, nek mu sutra neko dođe tražiti zajem, pa što vidim koje planove imam. A malo prije rekao, ja bi ti dao da imam. Lažu ljudi sami sebe, nego ono kako ti Allah dao izgleda, to je najbolje. Ne izgleda, sigurno je tako najbolje. Allah nas najbolje zna. A život pejgamberov je najbolja opcija. I njega će slijediti završnim savjetom, da ne više dulju, lekat kane lekom fi Resulillah usvetun hasene. U poslanikovom životu je najbolji model života, najbolji uzor. Neprevaziđeni uzor, la la hulku nadim. I ako hoćemo da normalno živimo, da ostanemo u pameti, pitaj kako je pejgamber radio. Ali ko će tražiti u njemu uzor? Limen kane jerđullah, valijelnil ahir. Oni koji se nadaju da će sa Allahom se sresti, koji vjeruju u ahiret. Vadekar Allah katira, i koji Allaha puno spominju. Oni će u pejgamberu tražiti uzor. Ali nekad će nekog, evo da ispričam na kraju, jedan džentlmen švabo kako je došao sebi, ili to ubi. Volim taj zapadni svijet koji živi po sunnetu, a nisu muslimani. Živi po šarijetu, a nisu muslimani. Imaju takve zakone da se dođeš sam da se diviš, puno se krećem po zapadu. Pa naše Bošnjaci tražili dozvolu da idu na hađ od svog šefa, švabe, gazde, kako god hoćete. Pa pita on, ne znam čak šta je hađ. Pa on mu objasni, pa to je ono kad se ode u Meku, ode čašće, obredi. Pa mi, kaže, u Medinu svratili da posalamimo svog poslanika. On onako ono kavaljerski kaže, pa posalamte ga, pozdravte ga i od mene. Tako im rekao. I čudo se desilo. Oni su ošli na umru, kad se vratili, njihov gazda postao musliman. Pa ga pitali šta ti se desilo. Kaže, ja sanjam, dolazi mi Muhammed nasan. I kaže mi, ja sam Muhammed, kako ti mene salamiš, a još nisi musliman. Dok je se probudio, Allah ga je uputio. Pogledajte šta znači samo po salami pejgambera, a on odaziva se na selam. Kad mu selam nazoveš ili salavat, jer Bog ga blagosiva. Pa ako imate neki želja, učite salavate, prije ćete dobiti. Učite salavate, dobit ćete želje koje tražite. Jer Allah njega voli. Jedino što šeitan ne mere raditi. Znate šta šeitan ne mere raditi? Ne mere salavate učiti.
Ne mere se u njegov lik prikazati, a morate se čak ne uz bilo Boga prikazati. Da se prikari da je Bog s nebesa, da čuješ govor. A ne mere se salavate učiti, jer je Allah zaštitio svog poslanika da se u njegov lik pretvara i da uči salavate. Jedino što Allah nikad ne odbija su salavate. Morate odbiti namaz, morate odbiti sadaku. Bilo koje djelo, ali kad doneseš salavat, to ti prima kako god izgovoriš. Pa nemojte, evo ja danas, ne da se palim usput, dok sam se vozio do Rogatice, 1000 salavata sam proučio. Ako prouči jednom u životu 1000 salavata, ima dvije stvari zagarantovane. Da ne budi munafik, ima zagarantovan džennet. Pa šta ti pali petkom uzeti tespi za 40 minuta proučiti 1000 salavata? Jer Allah ga blagosiva, Allah na njega salavate uči. Meleki ga blagosivaju, čitava vas i ona. Pa učite salavate. I na kraju da kažem, evo, sa mnom je moj sin, driver tu, tamo, momak, evo, da ako ima nešto, to znači četvrti po redu, tri čerke, on je četvrti, sa mnom je došao, on mlad, tek položio vozi, on će vas ponuditi na kraju tamo na izlazu negdje, ne znam gdje je. Sa četiri moja naslova, da živite sa mnom i kad ja odim odavde. Vi, u rožaju, ili oni koji ste sa strane došli. Imam dvije najnovije knjige, eto ja se bavim pisanjem, iako sam uvijek dobivao jedan iz pismenog um adresa. Eto, bavim se pisanjem. Ali pišem da narod razumije. Kako govorim, tako otprilike i pišem. Pa što je rekao jedan, na džumi mi bio, kar ovo pođe gutala razumije. Pa nadam da se i večeras razumjeli. Zadnja knjiga koju preporučujem,